Deca neba, Oca nebeskog. Настали на Руси тяжелые времена. Мирную жизнь все чаще нарушали набеги ордынцев. Не успевали города и села отстроиться после очередного разорения, как вновь гибли люди и пылали дома. Посеянный хлеб некому стало убирать, а порой и сеять. Opet su sve zapalili. Ni mjesec dana nije prošla. Pa, pa, idi je tata, hajde da ručamo. Mamku, zberigi! Čuvaj mamu! No, ajde, pašla! Brže! Gospode, zašto? Nemam snage više da trpim. Ne mogu. Kako je svake godine samo rušenje. Od straha se bojim svoje senke. Ne mogu da nosim svoj krst. On je bolno težak. Gospode, gospode. Daj mi drugi, lakši. Ne plači. Ne plači. Gospod je čuo tvoju molitvu. Hajde sa mnom. Izaberi sebi novi krst. Gospode, koliko ih je? Mač nije kao knježevski, a nije ni težak. Možda da probam? Što sam ja gori od kneza? Ne seješ, ne žanješ.
Braćo, Bog vam je sudio da primite takvu smrt. Položili ste glave svoje za rusku zemlju, za veru pravoslavnu. Pomolite se da zajedno sa vama budem kod Gospoda, jer znam da će vas Gospod čuti vas. Gospode, pokaži milost svoju sluzi svom. Na rabe tvojom. Da gdje mne? Što baš na meni? Što posegnuo? Za čim sam posegnuo? Mirno taka. Kako je mirno? Spokojno. I spokojno. Molit se da ja umem. Da se molim umem. A što išao nadam? I šta mi još treba? Gospodi mi zastupnik moj, si pribježiši moju Bogu. Ja gotovo izbaviti od sjeća Bogća od svim sjeća tježa. Prišmo s mojima sjeća tježa. Я готов избавить тебя от сети ловчих и от словесей мятежных. Кому поклонишься? Мені се поклони. Мені поклонись. Мені. Господу Богу. Господу Богу се покланям. Нему єдиному служим. Da, ti si veliki podvižnik. Pokloni se meni, ceo svet će pasti pred tvoje noge. S velikimi praviteljima na ravnih. Bićeš ravan velikim državnicima. Po celom svetu će krenuti tvoja velika slava. Darove će ti nositi, klanjati ti se. I niko neće posumnjati u pravednost dela tvojih. Neka vaskrsne Bog i neka se razvije neprijatelji njegovi i neka beže od lica njegova oni koji ga mrze. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Gospode, pomiluj. Kako je jednostavan i lak. Gospode, neka ovo bude moj krst. Neka bude tako. Ha ha ha!
To je naš brodić. Nije, da. Papa! Tata! Tata! Papa! Tata! Маленечко еще. Живой. Эй, он здесь! Живее! Эй, он где? Ну вот и хорошо. Господи, Господи. Знаешь, тот крест, который ты выбрал, который си изобрал, и есть твой собственный, ранний прежний крест. Да будет воля твоя. Нека будет воля твоя, Господи. Господи.